Ambulanta za respiratorne infekcije rumskog doma zdravlja radila je tokom praznika od 7 do 20 časova, a u svakoj smeni su bile po dve lekarske ekipe. Kako saznajemo, tokom prazničnih dana bio je smanjen pritisak na rumsku COVID ambulantu, naročito ako se podaci uporede sa prvom polovinom decembra meseca. Tako je 31. decembra u rumskoj COVID ambulanti obavljeno 176 pregleda, od kojih je 35 bilo prvih, a 28 osoba je testirano. 1. januara obavljeno je 94 pregleda, a od tih 94, 37 je bilo prvih pregleda, dok su 24 osobe testirane. 2. januara nešto veći broj pregleda, 132, od kojih je 46 bilo prvih, a 21 osoba je testirana. 3. januara obavljena su 83 pregleda, od kojih je 35 bilo prvih, a 34 osobe su testirane. Ovakva statistika ukazuje na manji broj pregleda, pre svega prvih pregleda, naročito ako se uporedi sa prvom polovinom decembra, kada je bilo i po 300 pregleda na dan, dok su prvi pregledi išli od 80 na dan pa naviše. Također, značajno je manje i testiranih pacijenata, ali lekari napominju da ove brojke ne treba da zavaraju, s obzirom na to da je vrlo verovatno da većina pacijenata nije dolazila u COVID ambulantu i da se zapravo lečila kod kuće i da su preglede odložili za posle praznika, tako da će se pravo stanje stvari znati tek posle 11. januara. Bez obzira na nešto povoljnije brojke, lekari rumskog doma zdravlja apeluju na građane da vode računa i pridržavaju se svih protivepidemijskih mera, naročito u vreme nadolazećih božićnih praznika. Također, iz rumskog doma zdravlja podsećaju i da su aktivne i telefonske linije, ističući da je tokom praznika bilo nešto manje telefonskih poziva, svega oko 90 poziva za 4 dana, dok je pre praznika bilo otprilike oko 100 poziva na dan. Kakva je situacija u šidskoj COVID ambulanti, reći će nam Sofija Matić. Tokom praznika u COVID ambulanti u Šidu primećen je blagi pad broja pregleda kao i pad broja zaraženih virusom korona. U posljednjem danu prošle godine obavljeno je ukupno 75 pregleda, od čega je 5 pacijenata bilo pozitivno na virus korone. Od početka 2021. godine obavljeno je ukupno 109 pregleda, od čega se 59 pacijenata žalilo na simptome virusa korone. Do danas pozitivno je 7 pacijenata. Kakvo je stanje u Inđiji, reći će nam Mirjana Stupar. Broj pregleda pacijenata sa simptomima koronavirusa u dve inđijske COVID ambulante u vreme novogodišnjih praznika značajno se smanjio. Za 3 dana urađeno je oko 170 pregleda pacijenata sa respiratornim tegobama, 20 snimanja pluća i 20 testiranja, od čega je 9 lica bilo pozitivno na koronavirus. Ono što kažu stručnjaci Inđijskog doma zdravlja je da se broj prvih pregleda u odnosu na kontrolne značajno smanjio. Toliko iz Inđijske opštine, sada idemo u Sremsku Mitrovicu, odakle se javlja Danijela Đaković. U mitrovačkim COVID ambulantama u prvim danima nove godine primećen je pad broja pregleda pacijenata. U proseku taj broj se kreće oko 250 na dnevnom nivou. Kako su istakli iz Mitrovačkog doma zdravlja, proteklog vikenda pregledano je oko 480 pacijenata. U subotu prvih pregleda na prijemu opšte bolnice u Sremskoj Mitrovici urađeno je 54, od kojih je 8 bilo pozitivno na koronavirus, dok je kontrolnih pregleda u 7. zdravstvenoj ambulanti urađeno 195. U nedelju prvih pregleda urađeno je 45, od kojih je 9 bilo pozitivno na koronavirus, a urađeno je 179 kontrolnih pregleda u 7. zdravstvenoj ambulanti. 5. zdravstvena ambulanta tokom praznika nije radila.